zaklinjem te da ćemo je dostojno nositi iz boja u boj do konačne pobjede, do slobodne Bosne i Hercegovine. Najbolji sinovi kraj, mi danas pišemo istoriju Bosne. Muslimanski narod neće nestati, neće nestati. Heroj Mehdin Hodžić, u narodu poznat kao kapetan Senad i Crni labud, rođen je 15. oktobra 1957. godine u Tuzli. Nakon srednje škole upisuje fakultet za sport u Sarajevu. Bio je atletski građen, inteligentan, pun snage koju je oplemenio borilačkim vještinama. Zapošljava se u tadašnjem SUP-u Hrvatske u Dubrovniku, nakon čega službeno biva premješten u Makarsku. Predosjećajući Oluju u Bosni i Hercegovini, Mehdin je sredinom 1991. godine odlučio da napusti ugodan život u Makarskoj, gdje je službovao kao pripadnik MUP-a Hrvatske, i vraća se u Tuzlu. S ciljem da ne dozvoli da njegovi sugrađani dožive strahote kojima je svjedočio u Hrvatskoj, stavlja se na raspolaganje Patriotskoj ligi Bosne i Hercegovine. Mehdin se odmah nakon uključenja u Patriotsku ligu svim žarom posvetio formiranju specijalnih jedinica i organizovanju naroda. U periodu kada je oružana borba tek uzimala maha u čitavoj Bosni i Hercegovini, već je bilo široko poznato ime Mehdina Hodžića, koji je među prvima stao u odbranu prostora sjeveroistočne Bosne. Po konstituisanju regionalnog štaba Patriotske lige biva postavljen na dužnost pomoćnika komadanta za specijalne jedinice i ujedno za komadanta specijalnih jedinica Patriotske lige za sjeveroistočnu Bosnu. Zahvaljujući vještinama Mehdina Hodžića i umijeću vođenja oružane borbe koje su prenijete na saborce, izrasle su 4 brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tajno ime mu je bilo Senad, a narod Sapne ga je brzo prozvao kapetan Senad. Također poznat je i po nadimku Crni labud, koji je nastao u vrijeme pokušaja formiranja prve brigade na prostoru Sapne aprila 1992. godine, koja je trebala nositi ime Crni labudovi. Kasnije jedna elitna jedinica naše armije i ponijeće ovo ime. Specijalne grupe koje je on formirao pružile su i prvi otpor u Bijeljini dana 1. aprila 1992. godine. Poslije neprijateljske okupacije Bijeljine i prvih javnih zločina nad Bošnjacima, grupe branilaca Bijeljine odlaze u Brčko, a poslije toga na područje Sapne i Teočaka u namjeri da prvo pomognu kapetanu Almiru u odbrani kula grada u Zvorniku. U Nezuku su se sastali Mehdin Hodžić, Hajrudin Mešić i Hasetirić. Tada su se njih trojica udružili i formirali zajedničku komandu. Zahvaljujući komadantu Mehdinu i njegovim saborcima, prvi put je sačuvan narod ovog kraja kao i cijela slobodna teritorija Teočaka i Zvornika, te spriječen četnički otvoreni pohod na Tuzlu. Poginuo je 10. maja 1992. godine u selu Zaseok, općina Zvornik, kao oficir na dužnosti komadanta operativne grupe Patriotska liga Sjeveroistočna Bosna i komadanta teritorijalne odbrane taktičke grupe 1 Zvornik. U toj akciji usmiraju bitke, u želji da neprijatelja protjera što dublje, ponesen elanom pobjede, komadant Mehdin Hodžić biva smrtno pogođen snajperskim hicem u srce. Istoga dana sa još 7 boraca ukopan je na mjestu na kojem je i poginuo. Godine 2008. na zahtjev majke Mehdina Hodžića, njegovi posmrtni ostaci su iz Zaseoka prebačeni u Harem džamije u Memićima Kalesija. Ordenom heroja oslobodilačkog rata posthumno je odlikovan 14. aprila 1994. godine, a ratno priznanje značku Zlatni Ljiljan dobio je 7. novembra 1992. godine, također posthumno.